Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kragujevcu u saradnji sa Upravom kriminalističke policije, Službom za suzbijanje kriminala i Upravom za tehniku intenzivnim operativnim radom rasvetlili su seriju teških krađa i uhapsili D.P. 1979. godište iz Sombora zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ova krivična dela. Sumnja se da je on na području Kragujevca provalio u kuću jednog Kragujevčanina iz koje je ukrao veliku količinu zlatnog nakita, čija se vrednost procenjuje na oko 500.000 evra. Policija je efikasnom i brzom akcijom pronašla osumnjičenog i ukradene predmete koji će biti vraćeni vlasniku. Također, sumnja se da je D.P. u prethodnom periodu na teritoriji Kragujevca kao i širom Republike Srbije učinio više krivičnih dela teška krađa tako što je obijao kuće iz kojih je ukrao novac i predmete od vrednosti. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Kragujevcu.